Delegacija vlade Republike Srpske, predvođena premijerom Radovanom Viškovićem, započela je višednevnu posjetu Sankt Peterburgu. Premijer Višković večeras se sastao sa predsjednikom Komiteta za spoljne poslove ove ruske oblasti Grigorijevom Jevgenijim Dimitrijevićem. Razgovarano je o ekonomskoj i privrednoj saradnji i mjerama na suzbijanju pandemije virusa korona. Istaknuto je da je vakcinacija najvažniji način suzbijanja pandemije. Višković je istakao da je u Srpskoj veliko povjerenje u vakcinu Sputnjik i da su građanima na raspolaganju i vakcine Pfizer, Sinopharm, Sinovac i AstraZeneca. Koliki je značaj ovog sastanka govori podatak da je predsjednik Rusije Vladimir Putin ranije obavljao dužnost predsjednika Komiteta za spoljne poslove Sankt Peterburga. Premijer Višković prethodno je sa zamjenikom predsjednika Komiteta za spoljne poslove Sankt Peterburga Hlutkovom Andrej Dimitrijevićem razgovarao o mogućnostima i potencijalima za unapređenje saradnje Republike Srpske i Sankt Peterburga. Tokom radne posjete, koju je organizovalo predstavništvo Republike Srpske u Ruskoj federaciji, predsjednik vlade sastaće se sa gubernatorom Sankt Peterburga Aleksandrom Beglovom, rukovodstvima Privredno-industrijske komore Sankt Peterburga, Tehnoparka i predstavnicima kompanije Gazprom. U delegaciji vlade su i ministar poljoprivrede, direktori elektroprivrede, preduzeća Gas, RES, Privredne komore, predsjednik Unije poslodavaca te direktori vinarije Jungić i preduzeća Petroprojekt.